Manifestacija koja će otvoriti sportske aktivnosti je tradicionalni kros za srećne djetinjstvo organizacije Crvenog krsta i Sportskog saveza Užice. Predviđeno je ukupno 24 trke u kojima će učestvovati učenici osnovnih i srednjih škola, a takmičenje počinje u 10 časova. Zatim istog dana, to pričamo u suboti 6. oktobra, istog dana na poluvremenu fudbalske utakmice FK Sloboda, FK TSC, održat će se 16. trofej Užica, atletska trka na 800 metara, da će se najbolji seniori iz Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Kenije takmičiti na 800 metara. Narednog dana gradski bazen biće mjesto rekreativnog takmičenja gdje će učesnici pokazati plivačke sposobnosti u svim konkurencijama, kao i takmičenje u pikadu, stonom tenisu i bilijaru. Zatim isto tad na bazenu održat će se turnir u vaterpolu. Očekujemo dolazak ekipa iz Čačka, Kraljeva i Bora, kao i naš vaterpolo klub Sloboda, koji je jedini vaterpolo klub u Užicu i koji se stvarno bori da uđe i neki ligaški deo, i nadamo se da ćemo i po vaterpolu u budućnosti biti prepoznatljivi ovdje u Užicu. Ove godine organizovano je znatno više sportskih aktivnosti u okviru Dana grada i očekuje se učešće preko 1000 takmičara, a Sportski savez Užica već sada volja pripreme za podnošenje kandidature za MOS igre 2021. godine.